Užička osnovna škola Dušan Jerković ove godine slavi 67 godina postojanja i rada. Već duboko u sedmoj deceniji svog rada Užička osnovna škola Dušan Jerković posle započetih velikih infrastrukturnih radova, tako se nadaju i zaposleni i učenici ove druge po redu Užičke osnovne škole, zasijaće u punom sjaju. Sa zadovoljstvom i velikim ponosom mogu reći da smo u prethodnom periodu uradili puno nekih značajnih i bitnih stvari u školi, imajući u vidu da je taj prethodni period bio obeležen COVID pandemijom. Pre svega i pod broj 1 istakla bih fasadu, obnavljanje i sanaciju fasade. Radovi su još uvek u toku, ali svi koji prolaze pored škole videli su da ona već sija posebnim sjajem. Radovi su još uvek u toku i bit će uskoro gotovi. Ono što se još u ovih prethodnih par godina dešavalo u školi jeste opremanje škole nastavnim sredstvima, sređivanje unutrašnjosti, enterijera, unutrašnjeg dvorišta, nabavka nastavnih sredstava, formiranje novog kabineta za informatiku i računarstvo. Krenuli smo negde kako s polja, tako i iznutra da pravimo sitne, ali jako značajne korake što se tiče uslova rada i opremljenosti škole. Značajno u narednom periodu, ja se nadam koliko već iduće godine, da ćemo uraditi potpunu sanaciju krovnog pokrivača. Deo škole, novi deo škole koji je okrenut prema Parizu, pokriven je limenim krovom i to smo sanirali u septembru mesecu. Uložen je veliki novac da se saniraju mehanička oštećenja, tako da prokišnjavanja više nema, a imali smo ga u prethodnom periodu. E sada nam je ostao ovaj stari deo školske zgrade koji je pokriven crepom, da se najbolje bi bilo potpuno sanira i rekonstruiše, jer je u prilično lošem stanju. Nadam se da ćemo izaći iz ove zime onako kako treba, a da već od proleća ili na leto možemo očekivati da se nešto u tom pravcu bude i uradilo. Mi ćemo svakako pratiti konkurse domaćih donatora, stranih domaćih ministarstava i slično, pa ćemo projekat imamo konkurisati, a svakako očekujemo podršku i grada, kao što smo imali ovdje za rekonstrukciju fasade, koja je zaista prelepa, a škola je to i zaslužila. U sve tekuće radove na infrastrukturi, projekat izgradnje fiskulturne sale za ovu školu bit će investicija od krunskog značaja. Idejni projekat je urađen, to je projekat za fiskulturnu salu na terenu, toplotinom terenu neposredno pored škole. I ja također očekujem, ne mogu mislim ništa sad konkretno reći kada, šta, kako, ali očekujem da smo ušli u jednu ozbiljnu priču samom izradom projekta i da ćemo u narednom periodu također imati neke konkretnije informacije i konkretnije, jasniju viziju kad i u kom pravcu će to ići. A ići će definitivno. Mislim, ja sam tu da se potrudim. Grad je voljan, roditelji, savjet roditelja koji se angažuju, znači svi smo tu, deca naravno, najpotrebnija fiskulturna sala zbog dece. Tako da udruženim snagama imamo zajednički cilj i mislim da ćemo ići u tom pravcu. Da li će ići brzo ili će ići sporije, vidjet ćemo, ali nadam se da je ova fasada i ovo što smo radili u prethodnih par godina jedan korak i ulaznica za sve ono ostalo što treba da se uradi, a to je pre svega krov, rekla bih, krov je prioritet, fiskulturna sala, a zatim uređenje i partera i onog dvorišta, onog komada školskog dvorišta koga imamo i naravno u kontinuitetu opremanje unutrašnjosti nastavnim sredstvima, opremom, savremenom tehnikom, nameštajem i sl. Svečana akademija povodom Dana škole Dušan Jerković ove godine bila je u znaku 100 godina od rođenja pisca Duška Radovića. S obzirom na to da smo obrazovna ustanova, da je Duško dečiji pisac i da pratimo sve ono što se dešava u obrazovanju i kulturi, mi kada imamo takve jubileje koristimo priliku da ih obeležimo i tokom obeležavanja Dana škole. Duško Radović, Dušan Jerković.
imali smo priredbu, imali smo dodelu nagrada učenicima koji su nagrađeni i bili najbolji na likovnom i literarnom konkursu, literarni konkurs na srpskom i na engleskom jeziku, likovni konkurs za uzraste predškolce, mlađe i starije osnovce, zatim penzionere koji su nam otišli u zasluženu penziju u prethodnih 3 godine i kolege jubilarce, to jest kolege koje su u ovoj tekućoj godini napunile 10, 20, 30, 35 godina radnog staža, da ih pozdravimo i da poželimo uspešan rad, a penzionerima dugu i bezbrižnu penziju. Svojevremeno škola na Lipi 1955. godine dobija ime narodnog heroja Dušana Jerkovića, koji je komandujući radničkim bataljonom u odbrani Užica poginuo na Kadinjači 29. novembra 1941. godine. Danas je Dušan Jerković jedna od prestižnih užičkih osnovnih škola, koja i dalje ima kontinuitet da upisuje 5 i više odeljenja prvog razreda.